Visoke temperature kao i ekstremne vremenske promene veliki su stres za organizam i da bi se tako teško vreme lakše podnelo, lekari preporučuju dosta tečnosti, laganu ishranu i smanjenje fizičkih aktivnosti. Za program radiotelevizije Brus, dr. Svetolik Rilak, specijalista interne medicine, preporučuje adekvatno odevanje i izbjegavanje izlaganja suncu u najtoplijem delu dana. Za one koji mogu sebi da priušte da ne izlaze između 11 i 5 uveče, da ne izlaze. Oni koji moraju da rade, a to su naši ljudi koji se bave proizvodnjom malina, oni moraju da uzmu maline, oni moraju da oberu. Savjetujem da koliko je god moguće sa sobom ponesu vode, da se zaštite sa nekim šeširima, nekim svetlom odećom, da prave pauze u branju, da se malo odmore u hladu koliko god mogu i da pogutljaj vode uzimaju i kad ne osjećaju žeđ. Čekaju da su ožednili pa da se onda popije pola litra vode, pitanje je njegovog efekta. U slučaju da oni osete nekakve tegobe, u smislu vrtoglavice, glavobolje, mučnine, pa čak i povraćanja, savjetujem da se sklone u hladovinu, da se uzme dosta tečnosti, da malo ohlade glavu, bar sa vlažnom krpom, ako ništa drugo, i da sačekaju da tegobe prođu, ako ne, da se jave lekaru. Neophodan je poseban oprez kod svih hroničnih bolesnika, ističe dr. Rilak, ali sa posebnim akcentom na osobe sa povišenim krvnim pritiskom. Povećanje krvnog pritiska je hronična priča, to je, oni svi imaju, uzimaju lekove. Njima savjetujem da da kontrolišu češće pritisak i najvjerovatnije redukcija antihipertenzivne terapije zbog velikih visokih temperatura gde dolazi do vazodilatacije periferne i dolazi do pada krvnog pritiska i pod uticajem toplote, tako da bi trebalo da manje, možda manje da se uzimaju lekovi, ali to bez kontrole ne može da se pretpostavi, tako da oni, njima naravno savjetujem da oni više poštuju ovu priču da od 11 do 5 ne izlaze napolje. Direktno izlaganje suncu tokom najtoplijeg dela dana, kada je intenzitet infracrvenog i ultraljubičastog zračenja najveći, može da ostavi ozbiljne posljedice, naročito kod dece. Zato se preporučuju dugi rukavi, šeširi, naočare i zaštitne kreme sa visokim faktorom zaštite, dodaje dr. Rilak. Zračenje kosmičko i snaga infracrvenih i ultravioletnih zraka je mnogo jača nego što je nekad bilo. To smo mi, naša civilizacija je tome doprinela, ali mi moramo da živimo i da se snalazimo onako kako moramo. Savjetujem da se deca ne izlažu visokim temperaturama, oni su manji, oni brže dehidriraju, manje su poslušni, manje uzimaju tečnosti. I naravno stari, hronični i ozbiljniji bolesnici naravno ne idu u maline. Proteklog vikenda na bruskim bazenima zabeležena je rekordna posjećenost sa preko 1000 kupača u danu, a naš sagovornik savjetuje i posetioce bazena. Zaštita mora obavezno, nekad možda nije to tako trebalo, a sada su obavezno visoki faktori zaštite, obavezno i u hladovini. Ne vidim razloga da neko treba da bude na suncu, sem dok je u vodi dok se kupa. Ne vidim ni jedan razlog šta će na suncu. Praktična stvar koju možemo leti uraditi jeste da povećamo unos osvežavajućih namirnica kao što su salate, voće i voćni sokovi. Hladne kafe, gazirani sokovi i alkoholna pića nisu preporučljivi za nadoknađivanje tečnosti jer kofein i alkohol dodatno pojačavaju gubljenje tečnosti.